Na posljednjoj sednici vlada u senci je odlučila da Ustavnom sudu Republike Srbije podnese dve inicijative za ispitivanje ustavnosti pojedinih odredaba dva važna zakona. Reč je o zakonu o smanjenju penzija i o zakoniku o krivičnom postupku. Prvi zakon je već izazvao uzbuđenje javnosti. Podnete su već inicijative Ustavnom sudu za ispitivanje ustavnosti njegovih odredaba i zakona u celini. I tim inicijativama se pridružuje i Demokratska stranka, odnosno vlada u senci. Zakon ima mnoge suštinske i formalne nedostatke. On se neadekvatno zove zakon o privremenom uređivanju načina isplate penzija. On, međutim, ne sadrži ni jedan rok dokle bi to stanje privremenosti trebalo da traje. A osim toga, u njemu ne postoji ni jedna odredba koja je tehničke prirode i koja bi govorila da se menja dosadašnji način isplate penzija. Suština zakona je u drugome, u smanjenju iznosa penzija koje su određene u skladu sa jednim drugim osnovnim zakonom o penzijama. Suštinski nedostatak i suštinska neustavnost toga zakona je u tome što zahvata u jedno imovinsko pravo građana. Penzije su, i to je utvrđeno mnogobrojnim odlukama Evropskog suda za ljudska prava, jedno imovinsko pravo. A naš Ustav u jednoj odredbi, to je član 58, izričito kaže da građani imaju pravo na mirno uživanje svojih imovinskih prava koji su stekli na osnovu zakona. Već samo donošenje ovakvog zakona remeti to mirno uživanje toga penzionog prava. Izuzetno istina, Ustav omogućuje da se to imovinsko pravo u određenim slučajevima ograniči, ali pod dva uslova. Da to bude utvrđeno, da to bude u javnom interesu koji mora biti utvrđen zakonom. I drugi je uslov da onaj ko ograničava to pravo ima dužnost da da naknadu. Zakonodavac nije poštovao ni jedan ni drugi ustavni uslov. Druga inicijativa tiče se zakonika o krivičnom postupku. Taj je zakon veoma važan za realizaciju ustavnih prava i sloboda građana. Međutim, u tom zakonu koji je donet 2011. godine i čekao na primjenu čitave dve godine, pa je počeo da se primenjuje u svim sudovima u Srbiji tek 1. oktobra 2013. godine, ima veliki broj neustavnosti. Mi smo utvrdili da čitavih 26 odredaba toga zakona su u direktnoj suprotnosti sa Ustavom. Navešću samo jedan primer. Najvažnija novina koju donosi taj zakonik je u prenošenju sudske istrage na javno tužilaštvo i policiju. Ali tužilac koji otvara tužilačku istragu, to odlučuje o naredbom protiv koje građanin nema nikakvo pravno sredstvo. Iako postoji u Ustavu odredba da građanin protiv svake odluke državnog organa kojim se
odlučuje o nekom njegovom subjektivnom pravu, mora da ima pravni lek i pravno sredstvo, jer to je garancija da neće trpiti nezakonitost i arbitrernost državnih organa.